Mi se u međuvremenu vraćamo domaćim temama. Moj prvi današnji sugovornik je predsjednik Gradskog vijeća Zadra Marko Vučetić. Dobar vam dan, dobrodošli u naš program. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Prije dva dana vijest u jednom zadarskom lokalnom mediju o tome kako izvori s kojima su oni razgovarali u gradskom HDZ-u nastoje osmisliti model kojim bi se isprovocirali novi lokalni izbori, prije svega oni za gradsko vijeće. Iznenađuje li vas to koliko po vama ima istine u tim tezama? To me ne iznenađuje, jer lokalna gradska vlast koja je u kontinuitetu bila ista i u izvršnom i u preovom predstavničkom dijelu, dakle HDZ-ova, se ne može miriti nikako s tim da se u Zadru na ovim prošlim izborima rodila demokracija, odnosno da je HDZ sačuvao mjesto gradonačelnika, ali da je gradsko vijeće u rukama nove vladajuće većine. Oni se s onim što je blagotvorno za demokraciju, a to je promišljanje javnih politika u korist ne stranke, nego u korist građana, što se sad događa u gradu Zadru, ne mogu nositi, jer su uspostavili stranačku kontrolu nad gradom Zadrom i sad pronalaze sve moguće načine i domišljaju se da u tom svom vlastitom HDZ-ovskom demokratskom deficitu pokušaju isprovocirati lokalne izbore, ali to im neće uspjeti. Međutim, informacije koje su objavljene u Zadar Newsu daju više sugerirati da su iz perspektive vaših političkih oponenata u pitanju puno svakodnevnije i jednostavnije stvari, ako to tako mogu reći, neka imenovanja, odnosno opravdanja za neke troškove i njihovo uvjerenje da vi inzistirate na više transparentnosti nego što je racionalno i potrebno. Ako se promatra s razine HDZ-ovskog racionaliteta, a to je racionalitet ipak političke korupcije, onda je njima neprihvatljivo svaki zahtjev da se nešto učini transparentnim. Konkretno radi se o zahtjevu koji je postavio Enio Meštrović vezano za košarkaški klub Zadar, koji je veliki potrošač gradskog novca i neprestano proizvodi minuse, a ne znamo što se događa s tim novcem. Ali s druge strane i koalicija Srcem za Zadar je uputila zahtjev da se na sljedećem vijeću raspravlja o uvođenju aplikacije o transparentnom proračunu. Građani jednostavno trebaju znati gdje svaka kuna i svaka lipa odlazi, a to je nešto što HDZ-u ne odgovara. Ja ću iskoristiti sad i situaciju da ekskluzivno u vašoj emisiji kažem da ćemo zahtijevati da se od 1.1.2022. godine u gradu Zadru uvede stopa od 0% prireza, odnosno da potpuno ukinemo prirez, jer to znači da će građani grada Zadra imati 25 milijuna kuna više u svojim osobnim proračunima. Mi u gradskom vijeću stvari promatramo s razine rasterećivanja građana i građana koji se promatraju kao najveće bogatstvo, da one koji su slabi osnažimo, da one koji su jaki podržavamo, a lokalna gradska vlast želi sačuvati tu svoju klijentelističku strukturu. Ta klijentelistička struktura je došla do izražaja i na prošlom gradskom vijeću kad smo odbili potvrditi imenovanje ravnateljice znanstvene knjižnice, jer je bilo sasvim razvidno da je upravno vijeće predložilo kandidatkinju koja ispunjava uvjete u manjoj mjeri, a uopće gradsko vijeće nije obavijestilo o uvjetima druge kandidatkinje. Mi smo taj natječaj poništili, a sad slijedi i opoziv upravnog vijeća znanstvene knjižnice, ali i svih upravnih vijeća koji su u ingerenciji grada Zadra. Zadržimo se nakratko na ovoj ideji vezano za prirez. Hoće li to onda značiti slom gradskih financija? Neće to značiti slom gradskih financija, jer su gradske financije slomljene kad se daje 8 milijuna kuna košarkaškom klubu Zadru, a ne znamo gdje taj novac odlazi. Kad je košarkaški klub Zadar dužan 40 milijuna kuna, ili sad kažu 18, ove godine je 8,9 milijuna kuna gubitaka napravio, grad Zadar se nalazi u slomu kad se pored zaposlenih PR stručnjaka angažira i savjetnik na
više iznosima koji čini mi se iznose oko 14.000 kuna mjesečno. Grad Zadar se nalazi u slomu kad se daje pozajmica od 2,5 milijuna kuna nogometnom klubu i iz te pozajmice se potom nabavlja Mercedes. Grad Zadar se nalazi u slomu kad se daju novci svima i svakome, a ne vodi se računa o građanima grada Zadra. Dakle, ovih 25 milijuna kuna za nekoga tko zna distribuirati javni novac koji će dovesti do kreativnih i aktivnih i proaktivnih politika, na proračun koji iznosi 700 milijuna kuna, 25 milijuna kuna u istinu ne iznosi ništa, ali imajmo na umu da je grad Zadar grad u kojem je, zahvaljujući ovoj klijentelističkoj strukturi HDZ-a, postoje u gradskim firmama mnoga fiktivna radna mjesta. Dakle, prostor za uštede postoji i način na koji ćemo mi osnažiti uz pozicije ingerencije gradskog vijeća, gradske strukture i grad Zadar, mi to znamo, imamo viziju i imamo načina, a poštujemo i demokratsku volju građana grada Zadra koji su odlučili da izvršna vlast bude u rukama gradonačelnika Dukića. Međutim, što ako takav pristup za koji se sada zalažete bude značio i urušavanje košarkaškog kluba Zadar? Koliko to može utjecati na raspoloženje birača? Brine li vas to? Ne, o tome uopće ne brine. Ja sam i na gradskom vijeću pozvao DORH i USKOK da uđu u košarkaški klub Zadar, jer ako se negdje proizvodi milijunski minusi, onda treba utvrditi da li se radi o protuzakonitim radnjama. Rekao sam tada, budući da sam svjestan da se nalazim u Republici Hrvatskoj, da DORH i USKOK djeluje isključivo ako netko izgubi vlast ili ako umre, pozvao sam DORH i USKOK da zamisle da su u gradu Zadru svi umrli i da dođu i da istraže što se tu događa. Košarkaški klub Zadar je košarkaški klub koji proizvodi gubitke i mi ne smijemo biti taoci toga da jedan vođa navijačkih skupina, recimo, drži u, kao taoce čitav grad Zadar, da bi njegov pas mogao imati jednu šnicelu, a da bi on mogao imati jednu kutiju Marlbora. Košarkaški klub tome ne služi i grad Zadar nije nikakav potrčko jednom takvom klubu koji djeluje netransparentno. Osim toga, mi ne možemo imati pozitivne emocije prema nekome tko troši proračunski novac i koji taj novac ne opravdava. Košarkaški klub Zadar današnji nije onaj košarkaški klub Zadra kao grada košarke. I prema takvom klubu ne smijemo imati apsolutno nikakvih pozitivnih emocija. Pozitivne emocije možemo imati prema košarci, ali košarka u košarkaškom klubu Zadru nije na prvom mjestu, nego je na prvom mjestu ovisnost o gradskom proračunu i netransparentno trošenje tih novaca. Ako gradsko vijeće bude složeno, odnosno većina u gradskom vijeću, i ako doista do godine ukinete prirez u gradu Zadru, jeste li vi onda u situaciji da ste iskoristili u svoju korist glavni argument koji je HDZ svojevremeno nudio za Lex Šerif, kada se pravdao govoreći da većina u gradskoj skupštini uvijek može modelirati proračun kako god zaželi i da nema spora da je to nešto što je u rukama gradskog vijeća. Pitam vas to zbog toga što s druge strane to sve se doživljava kao pokušaj opstruiranja izvršne vlasti. Nije ovo pokušaj opstruiranja izvršne vlasti, nego afirmacija izvršne vlasti da djeluje kao izvršna vlast grada Zadra, a ne kao izvršna vlast očuvanja HDZ-ovih koruptivnih struktura. Ovo nije niti afirmacija Lex Šerif, nego afirmacija demokratskih procesa. Nije riječ o populističkoj mjeri, nego je riječ o promjeni političke paradigme. Ja sam govorio o tome da je potrebno promijeniti političku psihologiju kompletno Hrvatske, koja ovisi o tome da ipak su sve vlade i sve strukture političke dosad podržavale onu arhetipsku strukturu koju je uspostavio HDZ i mi jednostavno trebamo napraviti tu dekonstrukciju. Ja dekonstrukciju HDZ-a na lokalnoj razini radim u gradu Zadru, a dekonstrukcija HDZ-a se ne odigrava putem populističkih mjera, niti putem želje da mi srušimo gradonačelnika, nego ja želim
želim od gradonačelnika Branka Dukića napraviti gradonačelnika grada Zadra, a ne gradonačelnika koji je u funkciji HDZ-a i HDZ-ovskih potreba. Uistinu je proračun i u rukama gradskog vijeća i mi ćemo donijeti proračun i vodit ćemo takve politike koje će biti svjesne veličine grada Zadra. Ja mogu s ove danas i poručiti da ćemo u sljedećem periodu razmišljati i o tome da grad Zadar nema 5 računovodstava po gradskim komunalnim poduzećima, da nema 5 nabava goriva u svakom poduzeću, nego da sve to objedinimo jer je u ingerenciji gradskog vijeća i promjena pravnog statusa tih ustanova. Gradu Zadru slijede mnoge promjene, niti jedna od tih nije populistička, niti jedna od tih nije anti-HDZ-ovska sad, nego je isključivo proaktivna u funkciji proaktivnog pogleda na demokraciju i proaktivnog pogleda u odnosu na potrebe građana i razvoj grada Zadra. A hoće li tu HDZ stradati? Jasno da hoće ukoliko se ne bude mijenjao u demokratskom smislu. Što HDZ eventualno nezadovoljan načinom na koji vi najavljujete modeliranje proračuna za 2022. Što HDZ može napraviti? Na koji način oni mogu isprovocirati i koje to izbore? HDZ ne može gotovo ništa napraviti osim srušiti svog gradonačelnika. Ukoliko gradonačelnik povuče prijedlog proračuna ili ga ne predloži, onda idemo na izbore za gradonačelnika grada Zadra, što nisam u potpunosti siguran da ne odgovara HDZ-u, budući da je gradski HDZ sad u mnogim frakcijskim borbama. S druge strane, ukoliko bi htjeli srušiti proračun pa isprovocirati izbore za gradsko vijeće, onda bi trebalo formirati novu većinu za rušenje tog proračuna. Uistinu ne vidim kakve bi te spoznajne mogućnosti, koliki bi kvocijent inteligencije bio onih koji bi se priklonili HDZ-u da sruše proračun i da idu na izbore kao oni koji su bili HDZ-ovi isključivo u tome da sruše proračun. Ako HDZ ima snagu pronaći ta tri glasa ili ta tri vijećnička mandata koji će srušiti proračun, onda HDZ ima snagu formirati novu većinu i raditi u Zadru sve ono što su do sad radili. To je moje sljedeće pitanje. Je li možda na dijelu zapravo pokušaj da se nekoga od vijećnika koji se boji eventualno novih izbora uvjeri da je bolje da pređe na drugu stranu pa da se onda ipak u produžecima formira HDZ-ova većina u gradskom vijeću? U politici je sve moguće, pa je moguća i ova kardinalna izdaja. Grad Zadar je do sad bio dva puta izdan od strane vijećnika koji su bili izabrani kao protu-HDZ-ovski vijećnici, onda su prešli na stranu HDZ-a i HDZ-u omogućili većinu. A ukoliko bi se to sada dogodilo nakon novog daška i rađanja demokracije u gradu Zadru, mi ne bi imali samo političke izdajnike, nego bi mi imali uistinu u doslovnom smislu rečeno, među nama bi postojale tri građanske, političke i moralne hulje, ukoliko bi se nešto tako dogodilo. Bojite li se takvog scenarija? Ne, ja sam spreman na sve scenarije i za sve scenarije je moguće pronaći i rješenje. Grad Zadar, ukoliko se dogodi ova politička izdaja, tih koji sam nazvao kardinalna politička izdaja, onda ćemo se protiv toga boriti organiziranjem građana, različitim oblicima demonstriranja te volje od neposluha, demonstracije, izazivanja referenduma i svega onoga što nam Ustav i zakoni pružaju. Grad Zadar više nije pasivni grad. Kažete frakcijske borbe u HDZ-u, o čemu se radi? Pa u Zadru imamo tu jednu ničim utemeljenu mitsku veličinu Božidara Kalmete, koji je onaj koji bi trebao kontrolirati svim strukturama i svim sferama javnog života. Tome se suprotstavlja primjerice Branko Dukić unutar svog
malog suženog horizonta u kojem on imenuje ljude koji ne odgovaraju Božidaru Kalmetu. To s jedne strane nam potvrđuje da HDZ nije jedinstven, a s druge strane nam potvrđuje niti da Kalmeta nije toliko jak, jer da je jak ne bi dopustio da Dukić imenuje svoje prijatelje, primjerice za onoga tko će voditi turističku zajednicu ili tko će biti na čelu gradskih tržnica ili gdje god već je riječ o Dukićevom tom prijateljskom imenovanju na pozicije koje su bitne za grad Zadar. Dakle, niti je Branko Dukić dobar čovjek, odnosno rekao bih ovo kad se o kampanji radi, da Branko Dukić, ajde pristanimo na to da je dobar, ali nije bezazlen. Jer on, njegove politike nisu bezazlene politike niti u odnosu na grad Zadar, ali nisu bezazlene politike niti u odnosu na HDZ, a to moram priznati da me ipak veseli. Veseli me što nisu bezazlene u odnosu na HDZ, ali me ne veseli što te politike nisu bezazlene u odnosu na grad Zadar. I pokušavaju sad ti magovi HDZ-ovskih naivnih politika nas iskoristiti kao one koji ćemo se obračunavati s tim HDZ-ovskim kadrovima koji će onda rezultirati time da se ublaže frakcijske borbe. Taj film ipak neće promatrati. Stvari vidimo drugačije od njih, vidimo bolje od njih, vidimo efikasnije, snažnije i demokratskije u odnosu na HDZ-ovi pogled. S nestrpljenjem očekujemo i neku eventualno konkretniju reakciju iz HDZ-a. Ja ću biti slobodan na kraju podcrtati ono što mi se čini ključnom informacijom, a to je da većina u gradskom vijeću namjerava predložiti, dakle, ukidanje gradskog prireza u Zadru od sljedeće godine. Dodajmo tome i da kažete da u slučaju da HDZ uspije naći tri vijećnika pa preokrenuti odnos snaga u gradskom vijeću, protiv tih hulja namjeravate krenuti na druge načine. Biće vrlo zanimljivo, čini mi se, političko vrijeme koje je pred nama u Zadru. Gospodine Vučetiću, za sada puno vam hvala. Hvala vama.